Poštovana i cijenjena braćo, uvaženi majke i sestre, neka je našem gospodaru Allahu Dželešanu zahvalnost naša, a salavat i selam, neka je duši Allahu miljenika i Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegov čestiti i uzoriti rod, njegove ashabe, i molimo Allaha Dželešanu da se svima nama smiluje, da nas žive uzvišeni Allah Dželešanu na pravi put uputi, a da milošću svojom oprostom i džetetom obraduje duše naših merhuma, narečito naših šehida. Amin. Draga i poštovana braćo, drage majke i sestre, mi se danas nalazimo u posljednjoj džumi, u posljednjom petku mjeseca Mubarek Šabana, koji prethodi mjesec u Ramazanu. Sljedeći petak smo već u Ramazanu, odnosno sa utorka na srijedu, ako Boga inša Allahu Teala, ove godine nam započinje Mubarek mjesec Ramazan. Još je nekoliko dakle svega dana ostalo, pa ćemo kroz ovu hutbu i podsjetiti se na naše mogućnosti i potrebe da iskoristimo ovaj Mubarek mjesec. Svakako, kroz Ramazan ćemo još govoriti o posebnostima mjeseca Ramazana. Ali ako išta čovjek od vrijednosti u svome životu, u ovome prolaznom vremenu može od dobra da doživi, jeste da doživi Ramazan. Pa makar čovjek bio bolestan, bio u tolikoj nemogućnosti da ništa od Ramazana u osnovi posebno ne iskoristi, velika ga je blagodat doživjeti Ramazan više, imati u svome životu. A kamoli onoga kod Ramazana ima direktnije koristi, odnosno ko Ramazan iskoristi čineći ono čime će se uzvišenom Allahu Dželešanu približiti. Zato kroz ovu hutbu danas samo želim podsjetiti na početku na obavezu koju nam je Allah Dželešanu kao posebnu obavezu propisao u mjesecu Ramazanu, a uzvišeni Allah Dželešanu tome u Kur'anu Kerimu kaže: o vjernici, propisuje vam se post, kao što je bio propisan i onima prije vas, da biste se grijeha klonili, ili mogli bismo i prevesti, da biste bili od bogobojazni. Propisan nam je dakle, draga braćo i drage sestre, svima onima koji su zdravi, punoljetni, šerijetski punoljetni, dakle, koji su kod svoje kuće, nisu na putu, koji pored ovih, ako mogu kazati, dunjaluški okolnosti nemaju okolnost da su na veoma teškim poslovima ili u posebnim nekakvim okolnostima, dakle da nisu mogućnosti da poste, dužni su da u ovom Mubarek mjesecu Ramazanu isposte svaki dan. Svakako, ako nisu opterećeni nekom od, ako možemo kazati, olakšica ili sa druge strane nelagodnosti koje je uzvišeni Allah Dželešanu takvima odredio da čovjeka sprečavaju da poste. Ali ovaj mjesec je poseban po postu i svako od nas je dužan da u njemu posti, koja je svakako u mogućnosti, kako to i ovaj kur'anski ajet Kerim kaže. Kada je u pitanju mjesec Ramazan, pored posta, on je poseban po tome što u njemu djela se ne vrednuju kao u drugim mjesecima. Što je Allahova Dželešanu mjesec, milost u njemu daleko posebnija i što čovjek daleko lakše u mjesecu Ramazanu može da zasluži kod Allaha Dželešanu i oprost i njegovu milost i džene. Zato je na onome ko je svjestan Allaha Dželešanu i ko zna da je na ovome svijetu samo jedan privremeni putnik i prolaznik, na takvom je da se potrudi da mjesec Ramazan iskoristi. I zato kroz ovu današnju hutbu, a u kontekstu mjeseca Ramazana, ja sebe i vas želim podsjetiti na pet savjeta koje je Allahov poslanik alejhi selam dao svojim ashabima i nama kao njegovom umetu do sudnjega dana. Prva stvar koju je rekao Allahov poslanik: iskoristi pet stvari prije nego što ti dođe sljedećih pet. I prvu stvar koju Allahov poslanik kaže: iskoristi mladost prije nego što ti starost dođe. Zato, draga omladina, dragi mladići i drage djevojke, danas je prilika da zaradiš džennet u mladosti. Da se Allahu Dželešanu kao mlad insan približiš. Kada počnu ove vlasi na glavi ili u bradi sjedjeti, tad je znak da je mladost prošla i da si jedan dio života potrošio. A u što si ga potrošio, za to ćeš biti pitan na sudnjem danu. Blago li se djevojci i mladiću
koji u svojoj mladosti posti, koji u svojoj mladosti klanjaju, koji u svojoj mladosti se čuvaju harama. To je blagodat nad blagodatima i stvar koju može samo imati onaj koga je Allah Dželešanu posebno počastio. Zato vi koji se još uvijek osjećate mladim, iskoristite tu blagodat koju vam je Allah Dželešanu dao. Proći će mladost, doći će neki drugi dan. Mladost se nikada više neće vratiti, ali će biti vašim svjedokom ili za vas ili protiv vas. Pa trudite se da bude svjedokom da ste bili od pokornih mladića i djevojaka, a za to vam je posebice zagarantovan i hlad na danu suda, kada hlada drugoga neće biti. Oni koji su u mladosti znali za Allaha Dželešanu, oni će u Allahovom hladu biti kada drugog hlada ne bude. Zato trudite se omladino. Kako kaza, mladost će proći, ali možete sada i u prilici ste. Iskoristite tu mladost, tu snagu, tu energiju koju posjedujete da biste se njome Allahu Dželešanu približili. Drugu stvar koju kaže Allahov poslanik alejhi selatu ve selam. Iskoristite svoje zdravlje prije bolesti. Dragi brate i draga sestro, bio mlad, bio star, ako si još uvijek zdrav, iskoristi, evo Ramazana, iskoristi to zdravlje da postiš, da ibadetiš, da se što više svojim zdravljom odužuješ Allahu Dželešanu kad ti ga je dao. Doći će vrijeme kada će zdravlja nestati, kada nećeš biti više tretiran od onih koji su zdravi i koji kao zdravi ljudi mogu da nešto čine. Proći će to vrijeme zdravlja, ali će tvoje zdravlje za tebe svjedočiti da si bio dobar ili da nisi. Ima ljudi za koje će zdravlje svjedočiti da dok su zdravi bili, to su zdravlje koristili da budu Allahu Dželešanu draži. Ali ima i oni koji će na sudnjem danu imati zdravlje svoje kao svoga svjedoka protiv sebe, koji će svjedočiti i kazati: gospodaru moj, dok je bio zdrav, sve što je od zla mogao činio je, ili sve što je ružno mogla radila je, zato što je bila zdrava. Umjesto da na zdravlju insan Allahu Dželešanu zahvali tako što će biti dobar, čovjek bude suprotan. Zato je mu Ramazana. Ne zaboravimo koji smo još uvijek zdravi. Nikada se ramazanski dan, to vrijedi za ovu omladinu što sam prethodno govorio, a i za vas koji ste još uvijek zdravi, nikada se ramazanski dan koji nas prođe, bez obzira što imamo razlog da ga ne postimo, ne može nadopostiti. Mora se donapostiti, kao što se i mora namaz nadoklanjati ako ga propusti. Ali nikada, kada biste 1000 dana za dan jedan postili, ne bi se Allahu Dželešanu dužili. Jer je prošao blagoslov toga dana kojeg ste trebali postiti. Zato nemojte, nemojte da vas šejtan zavede, ako vam je već zdravlje Allah Dželešanu dao, da ne postite neki od dana, osim ako postoje druge prepreke. Dalje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uči i kaže: iskoristite bogatstvo prije nego što vam siromaštvo dođe. Dragi brate i draga sestre, Ramazan je opet poseban period i za imetak kojeg ima. Svakako da se u njemu odužimo po pitanju onih stvari za koje smo obavezni, a jedna posebna ramazanska materijalna obaveza je sadekatul fitr ili vitre, kako naš narod kaže. To je svakako ramazanska obaveza, ali je naš narod od davnina uobičajio i zekat davati u Ramazanu upravo zato što je on posebniji u Ramazanu. Ali i druge priloge i svašta nešto drugo što čovjek može učiniti, trudite se da i sadakom i drugim stvarima koje možete u Ramazanu se obogatite. Jer nemojte nikada biti od onih koji misle da što su dali, da su dali. To su ostavili, kako Allahov poslanik alejhi selatu ve selam jedne prilike Hazreti Aishu podučio, kada je došao u svojoj kući, a ona kaže: o Allahov poslaniče, ja ono što sam imala, što smo imali malo nešto tamo ostavljenog zaliha, ja sam to nekome dala. Kaže on njoj: o Aisha, nisi dala, ti si to nama ostavila. Da,
Dragi brate i draga sestro, što daš, to si sebi ostavio. A što ostaviš, to ode dalje. To će veoma brzo proći, kao i ove druge stvari. Zato, ako vam je Allah dao da imate, kupujte time džennet. Allah dželešanu jednog posebno bitnog imetkom čovjeka u Kur'ani Kerimu spominje Karuna, kojem je Allah dželešanu dao toliko bogatstvo, kako Allah dželešanu kaže da dvojica ljudi snažni su trebali samo da ključeve njegovih riznica nose. Samo ključeve od riznica kolike su bile. Ali ga njegovi učeni savremenici savjetuju, kažu mu, o Karune, iskoristi ono što ti je Allah dao da ti ime kod njega milost njegovu zaslužiš. Zato, dragi brate i draga sestra, ako ti Allah dao imetak, trudi se da ti imetkom sebi kupiš džennet, a možeš. Ali možeš i džehennem, pa se čuvaj, posebice u Ramazanu. Četvrti savjet kojeg nam Allahov poslanik alejhi selatu ve selam upućuje jeste vezan za naše slobodno vrijeme. Kaže Allahov poslanik alejhi selam, iskoristi slobodno vrijeme prije nego što ti dođe vrijeme zauzetosti. Dragi brate i draga sestro, ako imaš slobodnog vremena, evo Ramazana, ugasi televizor, isključi se sa Facebooka, isključi se iz svih mogućih dešavanja, ne gledaj ni vijesti, ni dnevni zikri, uzmi tesbih u ruke, padni na Allahu dželešanu na seždu, gledaj u travu, radije nego da besposlice radiš, da u besposlice slobodno vrijeme trošiš. Ako ti je Allah dao da imaš slobodnog vremena, nemoj ga u gluposti trošiti. Nemoj ga trošiti u ono od čega nikakve koristi nećeš imati, niti ni oni koji te okružuju. Ako već nešto hajirli ne radiš, nisi nečim zaposlen, onda se potrudi da to slobodno vrijeme bude tebi od koristi. Jer će doći vrijeme kada tog slobodnog vremena nećeš imati. Zato to posebice imajte na umu Ramazanu. Trudite se, dakle, da svaki mogući minut koji imate slobodan iskoristite. Stajali, ležali, nema veze u kakvom položaju bili, zikrite, Allaha dželešanu spominjite, činite ono što će vas približiti i svakako što u datom momentu možete. I na kraju, čime se zaključuje pet savjeta Allahovog poslanika Muhammeda alejhi selam, a kojim ćemo i zaključiti ovu današnju hutbu, iskoristi život prije smrti. Dragi brate i draga sestra, ako ti je Allah dželešanu dao, ako ti je sad, evo u ovom trenutku kada na ovom hutbom sebe i vas opominjem, ako više nisi ni mlad, nisi više ni zdrav, nisi više ni imućan, nisi više ni u slobodnom vremenu, da imaš slobodnog vremena, Allah ti je dao da još uvijek dišeš. Allah ti je dao još uvijek priliku da iskoristiš vrijeme koje je pred tobom. Posebice ako dočekaš utorak na večer, pa dočekaš ovaj Ramazan, iskoristi, dragi brate i draga sestro, ovo vremena koliko nam je Allah dželešanu dao. Je li ovo zadnji Ramazan? Ako smo vjernici, za mene je zadnji Ramazan. Ako smo mi lahkomisleni, onda ćemo mi kobajagi dočekivati hiljade još Ramazana. Ali to je suludih zamisao. Ko od nas može garantirati da će dočekati i ovaj Ramazan? A kamoli sljedeći? Zato, dragi brate, u kontekstu i draga sestro, ove zadnje preporuke Allahovog poslanika, uzmi da ti je ovo zadnji Ramazan, zadnji u životu, nema ih više, nema više života, završen je, znaš da nećeš više ni jedan doživjeti, e tako ga iskoristi. Što god bolje možeš. Što god bolje možeš. Ako ti Allah dade da još od blagodati šta poslije dočekaš, elhamdulillah. Ali tako postavi stvari na ovome svijetu. Zato, draga braćo i drage sestre, u današnjoj hutbi kroz sve kazano, cilj mi je bio da i sebe i vas opomenem.
Ramazan je posebno vrijeme, iskoristimo ga onoliko i onako kako najbolje možemo i umijemo. Koliko smo najbolje u snazi i mogućnosti. Nemojte lahkomisleno gledati prema Ramazanu, nemojte da vas dani ramazanski tek tako prođu i da Ramazan i bude i ode, a da ga mi nismo maksimalno iskoristili. A maksimalno znači da sve učinimo što ćemo biti u snazi i mogućnosti da time sebi obezvijedimo Allahu Dželešanhu milost na onom budućem svijetu. Allaha Dželešanhu molim da i mene i vas i sve one i prisutne i odsutne Allah Dželešanhu pomogne. Pomogne da budu u itaatu pokornosti Allahu Dželešanhu. Da ovom mubarek mjesecu Ramazanu zaslužimo džennet. Da se otarasimo svojih grijeha koje na plećima svojim nosimo. I da nas Allah Dželešanhu pomogne da budemo od onih koji će biti uvršteni u pokorne i zahvalne robove. Amin.